prekine on hadž svojim nijetom. Mi smo govorili o prekidanju ibadeta nijetom. Jesmo. I kazali smo da se može ibadet, kako možeš stupiti? Stupio si u namaz. Klanjaš podne namaz. I nijetom srcem prekidaš namaz. Znači, nijetiš izlazak iz namaza. Moraš ponoviti namaz bez razilaženja među ulema. Taj namaz više nije valid. Na hadžu čovjek nijeti nijetom. To isto mora završiti hadž. I mi smo nekad davno, ako se sjećate, možda prije 2 godine, govorili o jednom pitanju ovdje. Spominjali ga. Neki će se možda sjetiti. A to je da što god je ibadet duži, da je povezanost nijeta sa ibadetom bljeđa. A što je god ibadet kraći, da je povezanost nijeta sa ibadetom jača. U namazu, dok si nijetom prekinuo, gotovo izišao si. Ili namaz šta? Kratak. Na hadžu toga nema. Hadž je dug. I odmah je ta povezano šta? Blijedi. A između toga je post. Post je koliko? Od zore do zalaska sunca. Da li post ima hukm namaza ili ima hukm hadža? Čemu je bliži? Tu je razilaženje među ulemom. Oni koji iskazali da je bliži namazu, kažu izlazi se. Oni koji kažu bližu da je hadžu, kažu da se ne izlazi. Pa je taj utjecaj, znači nijeta, u ovom slučaju slab kada je riječ o hadžu i ne može s hadžem tako izaći. Nego mora upotpuniti, kako god da bilo upotpuni, pa prekinuo je ili pokvario svoj hadž sa spolnim odnosom. Definitivno. Ali mora nastaviti šta? Mora nastaviti hadž. Naravno, hadž nije valid. Je u redu? I onaj što je ošao kod gatara, 40 dana mu se ne prima namaz, ali mora klanjati. On zna već sa džamijskih vrata da mu je namaz, da mu nije primljen. Prije što je zanijetio, on zna da mu taj namaz nije, ali mora šta? Tako isto onaj koji pije opojna pića, tako. Taman ga neko savjetuje da to bilo par čašica radi zdravlja. A u šaru ne može, u majici zla ne može biti zdravlja nikako. Može samo bolest biti, samo se može čovjek razboljeti. Taman da to svi ljekari tvrdili na zemlji, kako to koristi, to ne može koristiti nikako. Jer Allah nije učinio korist onome čemu je učinio, jeli, što je zabranio ljudima. Jer sve što je korisno ljudima, to je dozvolio. Je li tako? Jer Allah dozvolio sve u čemu je korist ljudima. Allah je dozvolio, braćo, sve u čemu je sušta i puka korist ljudima. Jes'eluneka anil hamri wal meisir, kul fihima ismun kebir o menafiju lin nas. Pitaju te o vinu i o kocki, o alkoholu te pitaju o opojnim pićima i o kocki. Šta kaže? U njima je veliki grijeh i neka korist za ljude. U onome ko prodaje korist. Svaki dan po sprat digne. Tako. A ovi što razume svoje truju i prave se neredi u porodici i u društvu i na ulici, pa je grijeh i šteta puno veći od... Pa je Allah dozvolio ono u čemu je... Nađite mi jednu stvar da je u islamu zabranjena, a u njoj je puka korist, nema šteta. Izazov dunjaluku čovječanstva. Nema od toga ništa. Kao što uzvišeni Allah nije dozvolio ono u čemu je puka šteta. U čemu nema nikakve koriste. Tako nije, i tako ono što je zabranio, mora u tome biti, šteta se mora vraćati. Znači, u kamati ima li korist za određene ljude? Definitivno. Rijetko kad vidi da se banka zatvorila, tako, da je propala. Iako je propala, to su nekakve malverzacije, političke nekakve igre, nešto među njima nije. Ali je to uzvišenje Allah zabranio zato što to uništava ljude. Pa na kraju sebi život oduzme, ne može tako više. Svugdje se gdje god okrene više, svugdje zadužio i nakon toga, tako, ne može isplivati iz dugova.